sa Hrvatskom oko graničnog prelaza Batrovci i prilikom ulaska u Srbiju čeka se oko 90 minuta, međuzona je puna, na izlaznim rampama zadržavanja su oko 60 minuta, na izlazu iz Hrvatske kolone putničkih vozila su duge više kilometra, zadržavanja vozila su na izlazu iz Hrvatske višesatna, što u velikoj mjeri produžava realno vreme zadržavanja prilikom ulaska u Srbiju. Na graničnom prelazu Šid, također prilikom ulaska u Srbiju oko 120 minuta, na izlaznim rampama zadržavanja su do 30 minuta. Da podsjetimo da se čeka i iz pravca Hrvatske, pravca Mađarske ka Srbiji na Horgošu, trenutno prilikom ulaska u Srbiju zadržavanja putničkih vozila oko 90 minuta, na izlaznim rampama zadržavanja do 30 minuta, pojačan intenzitet saobraćaja i na graničnom prelazu Kelebija, gdje se trenutno čeka prilikom ulaska u Srbiju oko 120 minuta, na graničnim prelazima Bački Vinogradi, Đala, Bajmok i Horgoš 2, za sada nema dužih zadržavanja od sat vremena. Pojačan intenzitet saobraćaja i na izlazu iz naše zemlje ka Bugarskoj. Trenutno se čeka od 40 do 60 minuta na izlaznim rampama, a do sat vremena se registruje zadržavanja i prilikom ulaska u Srbiju. Pojačan intenzitet saobraćaja i na svim graničnim prelazima sa Crnom Gorom, ali trenutno nema dužih zadržavanja od 40 minuta na graničnim prelazima Gostun, Špiljani i Jabuka.